Dete. Dete mi je dete, igračka za strine i tete. Dete je dete, da ga volite i razumete. Nećete mi verovati, i veliki pesnik Gete nekada je bio beba i veoma nemirno dete. Brkati hajduk Veljko, što je zlotvor uprašio pete, u početku je sisao palac i bio nemoguće dete. Junaci kosmosa, što lete na druge planete, prvo su sedeli na nošama, a posle su seli u rakete. Dete nije dete, igračka za strine i tete. Dete je dete, da ga volite i razumete.